A predstavnici vlade Srbije, Unije poslodavaca i dva najveća sindikata potpisali su danas u Beogradu opšti kolektivni ugovor, čime su se sva tri učesnika u socijalnom dijalogu obavezala da će poštovati minimum prava radnika definisanih tim dokumentom. Svi potpisnici su se na ceremoniji potpisivanja u Beogradskom Sava centru saglasili da je usvajanje opšte kolektivnog ugovora istorijski čin, jer je prvi put poslodavcima i sindikatima bez odlučujućeg uticaja države omogućeno da postignu dogovor o pravima radnika. Predsednik Srbije Boris Tadić izjavio je da teret razvoja društva mora da bude ravnomerno i pravilno raspoređen na sve društvene slojeve.